Gubici oruženih snaga Ukrajine utrostručili su se od početka godine, rekao je britanski stručnjak Aleksandar Merkurius na svom YouTube kanalu. Od početka ove godine gubici oruženih snaga Ukrajine konstantno rastu. Ove godine situacija je tri puta gora, a u martu je postala još gora, istakao je on. Prema njegovim rečima, sada više ukrajinskih vojnika gine na bojnom polju nego tokom bitke za Bahmut 2023. godine. Merkurius je također naglasio da podaci koje je naveo Volodomir Zelenski o poginulim vojnicima oruženih snaga Ukrajine tokom čitavog sukoba ne odgovaraju stvarnosti. U martu je ruski ministar odbrane Sergej Šojgu govorio na odboru resora. Prema njegovim rečima, od početka godine oružane snage Ukrajine izgubili su više od 80.000 ljudi i 14.000 komada tehnike. Gubici ukrajinske vojske bili su skoro tri puta veći nego u istom periodu prošle godine, primetio je Šojgu. Ministar je dodao da ruska vojska nastavlja da potiskuje neprijatelja sa položaja i da mu ne dozvoljava da se učvrsti na novim granicama.